Granična policija Bosne i Hercegovine u operativnoj akciji Mreža u okviru borbe protiv korupcije i krijumčarenja uhapsila je 11 osoba. Izvršeni su pretresi na 11 lokacija u više gradova u Bosni i Hercegovini. Uhapšene se sumnjiči da su počinili krivična djela zloupotrebe službenog položaja ili ovlasti, primanje dara ili drugih oblika koristi i krijumčarenje. Akcija Mreža rano jutros je pokucala na nekoliko graničnih prijelaza u Bosni i Hercegovini. Dole. Pripadnici granične policije su osim 7 službenika Uprave za indirektno oporezivanje uhapsili i dvojicu kolega koji su radili na graničnom prijelazu Gradiška. Ovo je jedan od 11 uhapšenih u akciji Mreža. Ovo je akcija koja je usmjerena protiv korupcije i protiv krijumčarenja različitih vrsta roba preko državne granice Bosne i Hercegovine. Akcija je nastavljena širom Bosne i Hercegovine, a izvršeni su pretresi i na 11 lokacija u nekoliko gradova s ciljem razotkrivanja grupe službenika koja je sa još 2 građanina BiH učestvovala u korupciji i krijumčarenju. Mi očekujemo da će nakon današnje aktivnosti, dakle pravosudne institucije u nastavku ove akcije utvrditi zakonitost postupanja prilikom uvoza određenih roba u Bosnu i Hercegovinu, kao što su automobili, tehnička oprema, tekstil. Svi uhapšeni u akciji Mreža su privedeni u prostorije granične policije Bosne i Hercegovine, gdje je nastavljeno njihovo saslušanje. Dole. Pripadnici granične policije su osim 7 službenika Uprave za indirektno oporezivanje uhapsili i dvojicu kolega koji su radili na graničnom prijelazu Gradiška. Ovo je jedan od 11 uhapšenih u akciji Mreža. Granična policija Bosne i Hercegovine u operativnoj akciji Mreža u okviru borbe protiv korupcije i krijumčarenja uhapsila je 11 osoba. Izvršeni su pretresi na 11 lokacija u više gradova u Bosni i Hercegovini. Uhapšene se sumnjiči da su počinili krivična djela zloupotrebe službenog položaja ili ovlasti. Grupe službenika koja je sa još 2 građanina BiH učestvovala u korupciji i krijumčarenju. Mi očekujemo da će nakon današnje aktivnosti, dakle pravosudne... Ovo je akcija koja je usmjerena protiv korupcije i protiv krijumčarenja različitih vrsta roba preko državne granice Bosne i Hercegovine. Akcija je nastavljena širom Bosne i Hercegovine, a izvršeni su pretresi i na 11 lokacija u nekoliko gradova s ciljem razotkrivanja primanje dara ili drugih oblika koristi i krijumčarenje. Akcija Mreža rano jutros je pokucala na nekoliko graničnih prijelaza u Bosni i Hercegovini.